Kao specijalni gost na festivalu u organizaciji Akuda Sulola će nastupiti Vladimir Lado Leskovar, a u programu će učestvovati i Stiški kvartet iz Slovenije, sopran Ružica Inić, Aleksandar Toković, Sonja Poljaković, Tamara Babić, Marko Križanović, etnogrupa Koreni i mnogi drugi izvođači. Nastup na festivalu imaće i polaznici školice glume Carmen Bardak, koja će sa Nikolom Ševerom voditi program. Ulaznice za festival se po ceni od 400 dinara mogu kupiti u suvenirnici ispod gradske kuće. Ove godine u organizaciji Akuda Ivo Lola Ribar, to jest Akuda Sulola, predstavit će nam se na festivalskoj večeri 14. februara Lado Leskovar, koji nam dolazi iz Slovenije, koji je svoje najlepše dane karijere proveo u Beogradu, pevajući, živeći na festivalima, živeći za muziku, i na najbolji način će se on predstaviti te večeri. Takođe, Stiški kvartet, koji je nekoliko puta bio naš gost, takođe iz Slovenije,